Da čujemo sada vaše utiske s obzirom da je održana i sednica Upravnog odbora i Skupštine ugovorne okružne privredne komore. O čemu se sve razgovaralo? Šta je od toga sve najvažnije da izdvojimo? Ugovorna okružna privredna komora Pirot je osnovana u jula prošle godine i mislim da je za ovaj kratak period pokazala odlične rezultate i pokazala da je bila potrebna ovom okrugu. Od toga da su mnogi ne verovali zašto se uopšte organizuje komora i da li je potrebna, do ovih rezultata je prošao kratak period i članovi Upravnog odbora i Skupštine su mogli da vide razne akcije koje je Privredna komora Pirot organizovala, od procesa edukacije do procesa, kao što je i sada ovde, jednog razgovora između javnog i privatnog sektora, o tome da za jednim stolom može se otvori mnogo tema. Imamo i goste sa strane, kao što je gospodin Pier Luigi, koji je direktor Gramera u Aleksincu, imamo i savjetnike sa strane, dakle, zaista kompetentan skup gde možemo čujemo razne ideje. Privredna komora Pirot je prva i za sada jedina ugovorna okružna komora u Srbiji, to zakon o Privrednoj komori Srbije dozvoljava, ali mi se čini, i to je moja ocena, da su ovakve institucije mnogo bliže članicama nego što je to bila regionalna komora KAMU ili čak Privredna komora Srbije, iako se mi trudimo da uspostavimo dobru saradnju sa Privrednom komorom Srbije. Zahvaljujući tome što je predsednik okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić, koji je direktor Slobodne zone, on koristi svoja putovanja da osim predstavljanja Slobodne zone i Pirota uspostavi i saradnju sa različitim komorskim sistemima u svetu i mislim da ova komora ima zaista dobar plan za budućnost i da će ostvarivati dobre rezultate. Razgovaralo se o tome da što je moguće bolje uspostavimo saradnju sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Ja sam prezentovao šta mi radimo kao grad u oblasti podrške zapošljavanju, razvoja strategija raznih, kao strategija za održivi razvoj Pirota, strategija za upravljanje IT sektorom, dajemo podrške samozapošljavanju, zapošljavanju teže kategorije lica, stipendiramo deficitarna zanimanja studenata, sarađujemo sa Helpom, dajemo podršku kroz Fond za poljoprivredu. Ovo godine ćemo finansirati i kamate za privrednike koji budu uzimali kredite. Imamo razne mere. Finansirat ćemo i javne radove, kao što radimo nekoliko godina unazad, a pokušat ćemo da finansiramo i obuke za poznate poslodavce, jer se već pojavljuje nedostatak kvalifikovane radne snage. Ima dosta radne snage na tržištu, ali određena znanja koje poslodavci traže su u manjku i to ćemo pokušati sa poslodavcima, sa komorom i sa tržištom radne snage da odredimo koje su to zanimljive edukacije i da ih omogućimo da nezaposlena lica pohađaju te edukacije.